Dobar vam dan, ja sam Maida Spahić. Iz dnevnika ovog kanala izdvajamo. Dodik za ruske medije pričao da se Republika Srpska povlači iz Bosne i Hercegovine. Idemo u pravcu raskidanja Dejtonskog sporazuma. Odluka SNSD-ove direktorice Instituta za mjeriteljstvo o promjeni pravilnika koja je praktično stopirala mjerenje gledanosti i dalje televizije drži kao taoce. Izraelska vojska pojačava napade na mnoga područja u Gazi. Glavni fokus u proteklih nekoliko dana, čak i rano jutro, su centralna područja. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik je prilikom posjete Rusiji dao izjavu za TASU, kojoj je naglašeno da se ovaj entitet povlači iz Bosne i Hercegovine, čiji je dio. On je istaknuo da se to ne može odmah uraditi, ali da se radi na aktivnostima u pravcu referenduma. On je kazao kako postoji odluka o istupanju iz Bosne i Hercegovine, ali da još uvijek nije određen konkretan dan s obzirom na to da je potrebno pripremiti teren. Prema njegovim riječima, ostanak unutar Bosne i Hercegovine je za RS sinonim za gubitak vremena i mogućnosti. Milorad Dodik, neposredno prije sastanka sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom, rekao je da će prvo zahvaliti Putinu zbog stava Rusije u Generalnoj skupštini Ujedinjenih naroda o rezoluciji o genocidu u Srebrenici. Federacija ima veoma konstruktivan pristup i ona nije navijački postavljena prema faktorima u Bosni i Hercegovini, ali je veoma važno što nas održava jedno i zajedničko pitanje, to je revizija istorije koju nameću određene narodi kao što to čini njemački narod, koji kroz aktualnu političku elitu pokušava da revidira svoje negativno učešće u Drugom svjetskom ratu i činjenicu da je preko 30 miliona Rusa stradalo, milion Srba samo u Drugom svjetskom ratu, da ne pominjemo prvi, oni žele sada, kao što smo to vidjeli kroz pokretanje inicijative u Generalnoj skupštini, da okrive srpski narod. A dok Dodik obilazi Rusiju, njegova stranka obračunava se s medijima. Odluka SNSD-ove direktorice Instituta za mjeriteljstvo Bosne i Hercegovine Milice Ristović-Krstić o promjeni pravilnika, koja je praktično stopirala mjerenje gledanosti, i dalje televizije drži kao taoce. Ne postoji način kako utvrditi ko zaslužuje koji dio marketinškog kolača, a veliki oglašivači u niskom su startu da napuste BH tržište. Prijetnja odlaska oglašivača i novca svakim danom je sve veća. U međuvremenu televizije natjerane na improvizaciju i korištenje starih podataka. Mi kao televizija prvi put nemamo osnovno sredstvo za rad i nemamo mogućnost da kreiramo bolji program. Naravno u cilju da našim gledalcima ponudimo što kvalitetniji program i što bolji sadržaj. Posljedica toga je naravno i odluka oglašivača da povuku svoj novac, odnosno svoju investiciju u oglašavanje i da ih prenesu na druge medije gdje mogu dobiti informaciju o tome kako se njihov novac investira. Evo. Najveći problem su internacionalni oglašivači, dakle, koji donose odluke na osnovu istih parametara istraživanja gledanosti, dakle, i u Engleskoj, i u Francuskoj, i u Njemačkoj, i u Sarajevu, i u Sloveniji. I generalno je to, dakle, nama trebaju istraživanja koja su jedinstvena kako bi oglašivači mogli donositi iste odluke na različitim tržištima. Odlukom instituta praktično je ukinuta dozvola firmi Audience Measurement, koja je do sada mjerova gledanost. Alternative nema. Ukinuta je dozvola nekoj laboratoriji, a pritome nemamo alternativu. Ne možemo mi donijeti neki zaključak da nemamo alternativu za njega. Ukinuti nekome pravo na rad da nemamo alternativu za tržište. Mene ovdje uopšte ne bavim se kompanijom koja mjeri gledanost, nego štitim zakonitost rada institucija. Istraživanje gledanosti televizije su istraživanja koja kupuje i naručuje medijska industrija. Dakle, medijska industrija u svakoj državi su agencije, klijenti i mediji. Mi to koristimo za svoje potrebe, dakle za potrebe kreiranja programa i nigdje na svijetu to nije u zakonskim okvirima. Dakle, mi smo jedina država gdje je gledanost i mjerenje televizije u zakonskim okvirima, gdje je zapravo jedna od državnih institucija reguliše ono što bi trebalo biti u potpunosti nezavisnost. O zakonitosti postupaka instituta na čelu sa SNSD-ovom direktoricom govori i podatak da je donesen i novi pravilnik u svojim odredbama uređaja i načina prijavljivanja odgovara veoma malom broju firmi u svijetu. Dodatni razlog za sumnju u netransparentnost i potencijalno pogodovanje i firmama i medijima bliskim vlasti
Republike Srpske. Mediji se bore za opstanak, a Bosna i Hercegovina i dalje bez budžeta. Bez budžeta nema novca iz plana rasta. Bez novca Bosna i Hercegovina ne može ispuniti svoje projekte i uvjete za članstvo u evropsku porodicu, a do usvajanja budžeta vodi politički dogovor kojeg opet nema. Zakoračili smo u šesti mjesec, a Bosna i Hercegovina još uvijek nije usvojila budžet za ovu godinu. Iako je jasno rečeno nakon posjete komesara za susjedstvo i proširenje Olivera Varhelija da je donošenje budžeta uslov za prvu tranšu novca iz plana rasta za Zapadni Balkan, nacrt budžeta je i dalje u ladici ministra financija i trezora Bosne i Hercegovine Srđana Amidžića. Umjesto usvajanja budžeta, ministar Amidžić bi radije sredstva prikupljena od elektroprenosa, raka i akciza. Mi sad imamo preko 800 miliona konvertibilnih maraka na računima koji čekaju za upotrebu. Tu je naravno akcize vezano za putarinu, izgradnju puteva i autoputeva. S druge strane tu sredstva elektroprenosa, sredstva koja su dobijena od strane regulatorne agencije za komunikaciju itd. I to je ono što je apsurd Bosni i Hercegovini. Zamjenik ministra financija i trezora Muhamed Hasanović podlači da bez obzira na plan rasta, budžet Bosne i Hercegovine za ovu godinu se mora usvojiti što prije. Moramo biti odgovorni prema građanima BiH koji su nas birali, a svakako i zbog nastavka usvajanja reformi na putu ka članstvu u Evropskoj uniji. Sporna je raspodjela od akciza, putarina, elektroprijenosa, raka itd. I zbog toga imamo uslovljavanje za puštanje u proceduru usvajanje budžeta BiH za 2024. godinu od strane Upravnog odbora Uprave za indirektno oporezivanje BiH. Predsjedavajuća vijeća ministara Borjana Krišto ističe da je donošenje budžeta neophodno za funkcionisanje institucija BiH, ali i uslov za prvu tranšu za implementaciju plana rasta. Ja se nadam i uvjerena sam da će se politički predstavnici i da će nadležno ministarstvo kao tehnički obrađivač ovog prijedloga zakona u što skorijem roku napraviti taj prijedlog zakona i da će ga dostaviti prema instituciji vijeća ministara kako bismo ga uputili prema nadležnom predlagatelju, odnosno predsjedništvu Bosne i Hercegovine. Predsjedavajuća Komisije za financije i budžet predstavničkog doma Mija Karamehića-Bazović kaže da u komisiji nemaju informaciju zbog čega dokument, odnosno prijedlog nacrta budžeta, nije otišao u proceduru iz Ministarstva financija i trezora ka vijeću ministara. Ja kao predsjednica tog povjerenstva prije par dana zatražila zvanično tu informaciju. One informacije koje imamo, a koje su neoficijelne i dolaze od ljudi iz Ministarstva financija pa i od samog zamjenika ministra, su da je dokument kompletiran. Dakle, on je završen, međutim, ministar ga ne želi uputiti u dalju proceduru. Karamehića Bazović također podlači da je budžet uslov bez kojeg se ne može dobiti novac iz Evropske unije. Mislim da je u principu sad na SNSD-u da odluče i oni žele ucjenjivati puštanje, uvjetno rečeno puštanje budžeta raspodjelom sredstava od akciza. Tu metodološki postoje zapreke i problemi zbog koje se ta sredstva nisu još do sad raspodijelila. Prema riječima Sanela Halilbjegovića, profesora Internacionalnog Burč univerziteta, ozbiljna država treba da bude vođena kao korporacija. Očigledno. Znači da naši vlastodržci nemaju kapaciteta, da li sluha nemaju, ali je definitivno da nemaju znači cerebralnog kapaciteta da shvate da time što ne usvajaju budžet, znači iz ovih ili onih razloga, apsolutno nas kao obične građane to ne bi trebalo da interesuje. Znači, i za njihova međustranačka potkusirivanja trebaju nešto drugo da koriste kao alate jeli, u politici, a ne tako krucijalnu stvar kao što je jeli, budžet države. Jedno je sigurno. Popravljanju situacije vodi politički dogovor, a prilika za njegovu realizaciju možda je već sljedeće sedmice za kada je zakazana sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Sjednica Doma naroda Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine, osma u aktuelnom mandatu, završena je povlačenjem tri tačke na predlog Vlade Federacije. Vladajuća koalicija optužuje opoziciju da neozbiljno i dnevno politički reagiraju na strategije koje su od značaja za narod. Opozicija na čelu sa SDA im poručuje da su neozbiljni. Ono što je prethodilo navedenom ishodu sjednice bilo je glasanje Doma naroda o nacrtu zakona o vojnim stanovima, koji nije dobio podršku, kao i o predloženoj odluci o usvajanju federalne strategije poljoprivrede.
Mi snosimo dio krivice za jučerašnje usvajanje strategije u onom dijelu u kojem smo mi zaista vjerovali, iako smo bili svjesni da nemamo dovoljno ruku naših koalicionih delegata, da će kolege iz SDA i ostalih stranaka podržati ovu strategiju, prije svega vođeni time što je klub Bošnjaka, koji je dominantno u kojem većinu ima grupacija, u kojem većinu ima grupacija stranaka okupljena oko SDA, podržao jednoglasno, između ostalog, i usvajanje ove strategije. Slađan Ilić, delegat SDP-a, smatra da su to sve ataci na rad vladajuće koalicije, ali da zastoja nema. Pa sasvim normalno je da opozicija koristi sve metode da bi, ajde tako kažem, da nema što više štete poziciji. Međutim, konkretno što se tiče Doma naroda, mi apsolutno nemamo nikakav zastoj, apsolutno nemamo nikakav problem. Hari Zahiragić, delegat SDA u Domu naroda, krivi poziciju. Smatra da je bahato ponašanje rukovodstva oba doma parlamenta federacije, ali i same vlade federacije. Ovo danas je bio naš revolt zbog toga što ne želimo da podržavamo, da radimo mi njihov posao, ne želimo da podržavamo vladu. Ono što je evidentno je mali broj sjednica oba doma federalnog parlamenta. Sjednice se zakazuju pa prekidaju, a nerijetko prođu mjeseci neodržavanja. Veoma je jasno da je većina u predstavničkom domu parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine tijesna, međutim ona postoji i to se pokazalo svih ovih proteklih sjednica. Imali smo jednu proceduralnu blokadu od strane opozicije kroz Komisiju za izbor i imenovanje u predstavničkom domu, što smo nakon nekoliko mjeseci uspjeli prevazići, a većina u Domu naroda je prilično komotna, ona funkcioniše i ono što se desilo na jučerašnjoj sjednici Doma naroda nije odraz nepostojanja većine, već sticaj okolnosti koji je opozicija predvođena strankom demokratske akcije iskoristila da našteti ne vladi federacije i ne vladajućoj većini, nego građanima Federacije Bosne i Hercegovine. Zasjedanje Doma naroda jučer zapravo je bio nastavak 8. redovne sjednice u aktuelnom mandatu. 9. sjednica Doma naroda sazvana je za 12. juni. Sarajevski plenum Quo Vadis Balkan okupio je veliki broj učesnika iz zemalja Zapadnog Balkana i svijeta kako bi zajedno tražili rješenja za probleme koji opterećuju Zapadni Balkan. Godišnja nagrada za zasluge i borbu za demokratiju i ljudska prava večeras će biti dodijeljena Udruženju Majke Srebrenice. Na Fakultetu političkih nauka Univerziteta u Sarajevu jučer je počeo Sarajevski plenum Quo Vadis Balkan. Plenum se održava u organizaciji Regionalne akademije za razvoj demokratije iz Novog Sada, Centra za građansko obrazovanje iz Podgorice i Fakulteta političkih nauka iz Sarajeva, a uz podršku Evropskog fonda za Balkan. Sarajevski plenum, kuda ide Zapadni Balkan, organizirali smo u suštini da otvorimo zaista debatu, jer vidimo da se regija nalazi u nekoj vrsti negativne međuovisnosti. Kad govorimo o negativne međuovisnosti, suštinski da zemlje, regije, manje više, pogotovo kad se radi u Bosni i Hercegovini, negativno utječu na Bosnu i Hercegovinu, ali taj utjecaj negativni vidimo i u Crnoj Gori i u nekim drugim zemljama. Dekan FPNL-a UNSA naglasio je da su najveći negativni efekti detektirani u Srbiji. Iz Crne Gore poruka da je region i dalje opterećen brojnim izazovima. Mi živimo u regionu u kojem svjedočimo jednoj regresiji demokratskih praksi, praćenoj naravno i onim što je već izražena radikalizacija, ekstremizacija, klerikalizam i populizam. I to je zapravo dio onih pitanja na kojima će i ovaj plenum imati fokus, kako bismo pokušali kroz ono što je dijalog baziran argumentima ljudi koje negdje percipiramo kao progresivne aktere, da dođemo do određenih prijedloga kako da prevazilazimo ove probleme. Izvršni direktor Regionalne akademije za razvoj demokratije Bauša Božović rekao je da su fokusirani na region i na sve ono što koči evropske integracije. Imamo najveću državu na Zapadnom Balkanu, Srbiju, koja je spoljno politički od udara od regiona i vrlo je privržena spoljno politički odnosima sa Rusijom i odnosima sa Kinom. Dodao je da je, kada je riječ o unutrašnjoj politici, dominantna politika u Srbiji ona koja smatra da je opravdano da Srbija ima politiku ograničenog suvereniteta susjednih država. To znači da Bosna i Hercegovina, Crna Gora, Kosovo ili zapravo države u Zapadnog Balkana gde žive građani koji su srpske nacionalnosti, oni smatraju da je to zapravo politička
kapa koja treba da se vodi iz Beograda. Učesnici plenuma danas su diskutovali o utjecajima Srbije na Zapadni Balkan, Rusije i evropske populističke desnice te utjecaju evropskih i američkih izbora na region. A godišnja nagrada za zasluge u borbi za demokratiju i ljudska prava večeras će biti dodijeljena Udruženju Majke Srebrenice. Tužilaštvo Tuzlanskog kantona podiglo je optužnicu protiv policijskog službenika Elvisa Čustendila kojeg terete za ubistvo Amre Kahrimanoviću u Tuzli. Optužnicu je potvrdio i kantonalni sud u Tuzli. Policijski službenik Elvis Čustendil početkom februara ove godine s više hitaca i službenog pištolja usmrtio je Amru Kahrimanović u tržnom centru na Brčanskoj Malti u Tuzli. Tužilaštvo istragu u ovom predmetu provelo sa Federalnom upravom policije. Tokom istrage obavljeno je i 11 vještačenja. U skorije vrijeme se očekuje ročište u sudu o prijedlogu za produženje pritvora, a prethodno rješenje o produženju pritvora traje do kraja juna ove godine. U Bosanskom narodnom pozorištu Zenica danas je održana komemoracija bosansko-hercegovačkom glumcu Harisu Burini, koji je svojim odlaskom u 61. godini života ostavio veliku prazninu na daskama koje je život znače. Od Zeničanina Harisa Burine, kako je najviše volio da ga oslove, danas su se oprostile brojne kolege i sugrađani koji su prisustvovali komemoraciji u Bosanskom narodnom pozorištu. O liku i djelu govorile su njegove kolege iz Zenice, ali i iz Sarajeva, s kojima je proveo studentske dane, dijelio pozorišne daske i setove brojnih serija i filmova. Dženaza Harisu Burini klanjana je nakon džume ispred Čašijske džamije u Zenici, a ukop je obavljen na gradskom groblju crkvice. Izraelska vojska pojačava napade na mnoga područja u Gazi. Glavni fokus u proteklih nekoliko dana, čak i rano jutro, su centralna područja, uključujući izbjegličke kampove Burei i Magazi te Deir el-Balah. U izraelskim napadima od zore je ubijeno najmanje 15 Palestinaca u centralnoj Gazi. U izraelskim zračnim napadima na školu pod upravom Ujedinjenih naroda, koja je pružala sklonište raseljenim Palestincima u centralnoj Gazi, ubijeno je najmanje 33 ljudi, uključujući 12 žena i djece. Izraelska vojska kaže da su borci Hamasa također bili u skloništu, što Hamas negira. U nastavku ćemo o kineskom ekonomskom učinku. Dok je kineski ekonomski rast ublažen u odnosu na svoje prethodne visoke nivoe, on i dalje nadmašuje globalni prosjek, mišljenja su tamošnji analitičari. Dinamično kinesko tržište i kontinuirani ekonomski rast trebalo bi da se odraze na međunarodni monetarni i finansijski sistem, smatra Andreas Dombert, bivši član odbora Nemačke centralne banke Deutsche Bundesbank. Dombert je to rekao na marginama međunarodne konferencije 80 godina nakon Bretton Woodsa. Izgradnja međunarodnog monetarnog i finansijskog sistema za sve i globalnog finansijskog foruma Tsinghua PBCFF 2024, koji je počeo u ponedeljak u gradu Hangzhou u istočnoj kineskoj provinciji Zhejiang. Na dvodnevnom forumu globalni ekonomisti i akademici okupili su se kako bi razgovarali o načinima za izgradnju međunarodnog monetarnog i finansijskog sistema, koji koristi čitavoj međunarodnoj zajednici, dok Bretvunski sistem obeležava svoju 80-godišnjicu. Tokom intervjua za kinesku globalnu televizijsku mrežu, Dombert je primetio da obim kineske ekonomije danas čini izazovnijim održavanje prethodnih visokih stopa rasta. Kineska ekonomija je sada na mnogo drugačijem nivou nego što je bila kada sam preuzeo dužnost 2010. godine, što znači da što ste veći, to je teže držati isti nivo rasta. Dakle, Međunarodni monetarni fond očekuje da će kineska privreda rasti za 4,1% sljedeće godine. Ne mislim da je ovo nešto neobično, to je za očekivati, rekao je on. Brentwoodski sistem, koji je nastao 1944. godine, ne odražava rastući značaj Kine i njen doprinos globalnoj ekonomiji, smatra Dombert. Sistem Bretton Woodsa je star 80 godina, tako da se tokom vremena i tokom toliko decenija stvari menjaju, naravno i uvijek ih treba reformisati. Dinamična tržišta u razvoju, posebno mislim na Kinu i Indiju, su zaista dobili na značaju, što se mora odraziti na njihovu kvotu u Međunarodnom monetarnom fondu, rekao je on. Dok je kineski ekonomski rast ublažen u odnosu na svoje prethodne visoke nivoe, on i dalje nadmašuje globalni prosjek, primetio je Dombert.
Kina i dalje raste, i to većim tempom od globalne ekonomije koja raste oko 3,2%. Tako da je čak i rast od 4,6% ove godine iznad globalnog proseka, rekao je Dombert. Gledali ste Dnevnik O kanala. Ukoliko ste propustili neku od informacija, posjetite naš portal oslobođenje.ba. Ugodan vikend i doviđenje.